pred odbornicima Banja Lučkog gradskog parlamenta tokom 38. skupštinskog zasjedanja našao se između ostalog prijedlog budžeta grada za 2020. godinu. Na samom početku, u uvodnom izlaganju, načelnica Odjeljenja za financije Božena Šljivar napomenula je da budžetski okvir iznosi 150,7 miliona maraka, od čega će više od 33 miliona biti izdvojeno za realizaciju komunalnih projekata. Dakle, opet jedan rekord. Za 2020. godinu predviđamo 33,5 miliona maraka za kapitalna ulaganja, znači izdaci za nefinansijsku imovinu, a pogledajte da smo 2016. godine imali nekih 19 miliona. Ovo je, opet ponavljam, bez dodatnih zaduženja i bez suficita. Recimo 2019. imali smo 5 miliona maraka za kapitalna ulaganja iz suficita. Može sljedeći slajd. Na što će se ulagati, znači kako je strukturno raspoređena ovih 33,35 miliona maraka. Rekord, odnosno najviše sredstava povlači Odjeljenje za komunalne poslove 19,4 miliona, zatim slijedi Odjeljenje za saobraćaj 8,46 miliona, što je također velika cifra, Odsjek za poslove civilne zaštite 1,39, LER i strateško planiranje, prije svega ovdje se radi o ulaganjima u poslovne zone, skoro milion maraka, ostali korisnici, znači gradske uprave 1,58, centri i organizacije 1,44 i srednje škole 180 hiljada, pri čemu treba imati u vidu da u okviru Odjeljenja za komunalne poslove nalaze se projekti kapitalni koji se odnose na centre i organizacije i srednje škole, dakle to nisu ovi zadnji iznosi. Sve ovo finansiramo uz, može sljedeći slajd, uz evidentno smanjenje dugoročne zaduženosti, bez obzira kako odbornici tumačili naše odluke vezane za zaduživanje. Govoreći o budžetu za narednu godinu, banjalučki gradonačelnik Igor Radojičić apostrofirao je projekte iz oblasti saobraćajne infrastrukture koji će biti realizovani u idućoj godini. Gradit će se saobraćajnice, pasarele, kružne raskrsnice i mostovi. Idemo u gradnju mosta u naselju Srpske Toplice. Tender je već bio, nažalost, pao. Naš problem s izvođačima, malo izvođača i rast cijena. Ponavljamo tender i cilj nam je da u idućoj godini imamo novi most u naselju Srpske Toplice. Ovo je njegov dizajn, ovo je njegov izgled. Kružna raskrsnica kod Lesnine sa putevima Republike Srpske potpisan sporazum, očekujemo raspisivanje tendera zajedno sa kompletnom rekonstrukcijom ulice Ivana Gorana Kovačića od centruma do Lesnine, znači moderna saobraćajnica sa više traka, trotoarom, javnom rasvjetom i slično, i sa ovim potpuno povezivanje zapadnog i istočnog tranzita onom transverzalom o kojoj se pričalo decenijama. Evo, to će izgledati ovako, koliko se vidi. Dakle, zapadni tranzit, centrum, kružna raskrsnica kod Lesnine, preko Banjalučkog polja, pored Delte i kružne raskrsnice, dalje prema Rebrovačkom mostu i kružnih raskrsnica koje se nalaze na istočnom tranzitu, sve spojeno na istočni tranzit, jedan most, zeleni, novi, napravljen, na koji izbijamo pored Naprijedovog stadiona, drugi most u Docu koji počnemo iduće godine, treći most u Toplicama koji treba da usmjeri teretni saobraćaj. Znači, nešto o čemu se još 70. godina pričalo, do jeseni iduće godine zatvoreno. Sljedeće, kružna raskrsnica Milutina Milankovića, nalazi se također u oblasti Lazareva, vrlo frekventne saobraćajnice, ona vodi dalje tamo prema Trapistima. I saobraćajnica i pješačke površine u ulici Despota Stefana. To je jedan blok zgrada sa puno problema, nelegalnih, u smislu da je investitor bankrotirao, građani unutra ostali bez vode, bez kanalizacije, bez saobraćajnice i sa mnogo drugih poteškoća. Veliki projekat za čiji je cilj da krenemo u kraju ljeta iduće godine, kapitalni, najveći banjalučki most u naselju Dolac, završen konkurs, izabrano idejno rješenje. Danas imate u prijedlogu dnevnog reda izmjenu regulacionog plana, odnosno reviziju u ovoj zoni, jer se mijenja dio s obzirom na novo idejno rješenje. Već imamo planirana inicijalna sredstva da krajem ljeta iduće godine počne gradnja najvećeg gradskog banjalučkog mosta u naselju Dolac. Nakon toga u budžetu planirana sredstva za nastavak Šargovačke ulice. Šargovačka ulica ove godine puštena u prvoj fazi. Nastavlja se dalje, predviđeno sredstvo od milion maraka u budžetu. Dalje,
planiran izlaz na aleju Svetog Save sa dogradnjom parkinga, to je iz ovog velikog naselja, iza kina Kozare, tako kažemo, izlaz na aleju Svetog Save i probijanje onog malog prolaza i pasarela kod restorana Alas. Predstavljajući budžet za narednu godinu, gradonačelnik Radojičić se osvrnuo i na projekte vodosnabdijevanja, ulaganje u vrtiće, društvene domove, sportske dvorane, ambulante, projekte iz oblasti prostornog planiranja i razvoja poslovnih zona Ramić i Jelšingrad. Sljedeći je veliki projekat vodosnabdijevanja i kanalizacije. O njemu ću nešto više kazati kad budemo na tački sa EBRD-om. U suštini, radi se o vrijednosti investicije od 25 miliona maraka sa strateškim ciljem da preko 95% stanovništva u gradu ima stabilno snabdijevanje vodom. Kad kažem u gradu, mislim i na gradsko, i na seosko, i na prigradsko područje. Tri faze voda, jedan koja je već u toku, voda dva koju ćete danas, nadam se, odobriti, i voda tri koja su grantovska, bespovratna sredstva koja su odobrena i očekujemo njihovo povlačenje. Vrtići iduće godine 600 novih mjesta u vrtićima. Ježeva kućica dogradnja, završena rekonstrukcija postojećeg starog objekta. U Lazarevu u toku gradnja novog vrtića, potpuno novog vrtića Kolibri. Na Petrićevcu u toku gradnja potpuno novog vrtića sa dva druga objekta ambulante i mjesne zajednice. Na bulevaru Stepe Stepanovića iće rekonstrukcija poslovnog prostora u vrtić. Na Starčevici u toku rekonstrukcija. U Kuljanima objekat koji postoji treba biti rekonstruisan. Radimo projekte za aleju Svetog Save i za Vrbanju za nove vrtiće. Sve u svemu, nekih 450 plus 150, 600 novih mjesta za vališane za predškolsko obrazovanje. Društveni domovi mjesne zajednice u toku gradnja doma za dvije mjesne zajednice, Lauš 1, Lauš 2 i policijska stanica, već je poodmakla gradnja. Pri kraju rekonstrukcija doma u Mišnom Hanu, završen tender za rekonstrukciju doma u Piskavici, u toku tender za rekonstrukciju doma u Zalužanima i pripremamo dokumentaciju za javni poziv za Saračicu. Također, radi se projekat za novi dom u Gornjoj Piskavici. On je dodat na ovaj spisak. Sljedeće, nove ambulante, u toku gradnja ambulante na Petrićevcu, završena prva građevinska faza, treba biti u funkciji iduće godine i u budžetu se nalazi nova ambulanta u Dragočaju. Nove sportske dvorane, jedna od ključnih kapitalnih stvari, podsjećam da smo započeli mandat sa dvije javne sportske dvorane, Obilićevo i Borik. Sad imamo već tri centar, čekamo ulazak u četvrtu, to je Sokolski dom, i gradimo još dvije. Iduće godine u budžetu planirana sredstva za novu sportsku dvoranu kod osnovne škole Branko Radičević i tražimo izvor sredstava za projekat koji je završen za novu sportsku dvoranu Lauš kod osnovne škole Sveti Sava. S Božijom pomoći da završimo mandat sa pet ili šest sportskih dvorana. Drugi značajni projekti iz oblasti komunalne infrastrukture su izgradnja novog fudbalskog terena sa vještačkom travom i atletskom stazom kod Delta Planeta, jedna trim staza, četiri nove teretane u prirodi, jedan novi park za pse na zapadnom dijelu grada, azil za napuštene životinje na Manjači, javna rasvjeta, veliki projekat koji je krenuo ove godine sa 1500 LED sijalica i iduće godine još toliko, sad je već u toku instalisanje od centra 2 do Debeljaka, znači na tom potezu preko 1500, mislim 1537 sijalica, iduće godine još, novo pristanište za Dajak, spomen park u Šargovcu kod osnovne škole, djeci pobijenoj 1942. godine. Znači, ovo su neki drugi značajni projekti. Sport. Sredstva za sport povećana po svim linijama, mimo ove dvije nove sportske dvorane i teretane, povećana sredstva za sportske klubove, povećana sredstva za sportske manifestacije, nastavak besplatnih školskih sekcija u svim banjalučkim osnovnim školama, sportske stipendije za najbolje sportiste u gradu, seniore i juniore, sufinansiranje zdravstvene zaštite sportista, članarina u klubovima i obuka neplivača. Prekjuče imao zadovoljstvo da dodijelim diplome, ove godine 500 mališana, tačno 501, prošao obuku finansiranu od strane grada. Rasprava oko budžeta za iduću godinu podgrijala je strasti u gradskom parlamentu. Na momente bilo je žustro.
Odbornik Saveza za promjene Saša Lazić tvrdio da je budžet potrošački, te da će najveći dio novca biti utrošen na plate zaposlenih. Posebno je kritikovao ulaganje u izgradnju šetališne zone u strogom centru grada. Volimo mi grad, naravno. Lijepo ovo sve izgleda. I hoćemo da se uljepša. I naravno, nije niko protiv centra grada da se uljepšava. Ali teško je vrijeme. Ako mi u ovom vremenu dajemo 1.400.000 za centar grada, šminkanje bolan, za paradiranje, kome tamo bolan dajemo? I to iz gradskog budžeta, republičkoj instituciji, sređivanje prostora oko republičke institucije, palate predsjednika, iz budžeta grada, 1.400.000, alo malo li je, 1.400.000. Odakle? Ma mi stvarno, rekao sam neki, da ako nemamo kanalisati pametnije tih 1.400.000, ne trebamo više biti ovdje duže od ovih godinu dana i pozdravite se i okrenite leđa i da vas više ne gledamo ovdje. Ako nemate bolji način da potrošite 1.400.000. I ako, šta je Jelka? Nije 60.000. Kako tender objavljen? Šta je 60.000? Jelka i Nakit, jel to nije isto? Sijalce, ne znam nija. 60.000. Jelka i ono što ide uz Jelku. Nije 60.000, jel? Dajte onda demantujte, bolan, tužite te medije koji to objavljuju. Kako se to krivotvori? Nije mi jasno. Ovo je bolan. Jeste. Ima 1.000 aspekata i 1.000 momenata koji su preči da se ulože te pare. Nek ljudi lome noge po starčevačkim stepeništima, nek se guše djeca od kašlja kao nikad. Moje dijete kašlje non stop. Od čega? Kašljem ja, opet ću reći, ripam ko konj stalno. Nikad kašlja nisam, znači, do unazad ne znam koliko godina. Živimo u istom gradu, ali ne vidimo istim očima. Vama je sve savršeno. Zato ste vi u toj strukturi vladajućoj, ja nisam. Zašto ne mogu prepoznati ovo kao dobro? Vi ste genocid nad svojim narodom napravili više nego u Drugom svjetskom ratu. Rastirali ste narod. Molim vas, kolega Lazić. Molim vas. Rastirali ste narod, egzodus ste napravili pravi. Koliko je ostalo u Republici Srpskoj? Nije ni 800.000. Od 1.400.000 poslijeratni. Normalno da ne živimo u istom svijetu. U paralelnom univerzumu živite. Jel nije za stepeništa istina? Nije istina, jel? Čuj, ne kašu, djeca je. Nije vazduh zagađen, jel? Nije što vas na kraju krajeva niko i ne proziva. Proziva se za dugoročnu strategiju, ajde da se to pokrene. Ali da se u to uloži, a ne da se... Kakve je volan? Mermer. Čuj, mermer je. Odbornica Mina Savić-Banjac se tokom diskusije dotakla ekološkog stanja u Banja Luci. Govorila je o piralenu, potom je upozorila da modernizaciju mužeg centra grada gubimo sve više zelenila, da bi na kraju, apostrofirajući kvalitet vazduha u gradu, predložila da se budžetom izdvoje sredstva za izradu strategije očuvanja životne sredine. Molim vas, nemojte da ignorišemo ovaj problem. Vrlo je važan i smatram da u budžetu mora da se nađe novac za dugoročnu strategiju kako se boriti sa ovim problemom. Dakle, dokazano je, evo i na sajtu ovom gradskom i IG u redu, oni su ovlašteni da mjere, stalno se na njih pozivamo ako smo dokazali. Molim vas da nađemo rješenje, da uložimo u novac umjesto u kozmetiku, ovo nam je prioritet, bez zdravlja nas nema nigdje i vi udišete taj zrak. Što se tiče ovog budućeg izgleda centra grada, zelenila, rekonstrukcija i tako dalje, htjela sam samo da kažem da moramo obratiti pažnju, imamo i rekonstrukciju aleje i drveća što je bila 2005. godine, i dalje ono drveće ne valja i stvarno se stalno dešava da sadnice ili nisu adekvatne, neću u to da se petljam, ili nisu kvalitetne, ili nema dobre kontrole, ali je činjenica da ne znamo obnavljati zelenilo, a sad vidimo da nam je više nego prijeko potrebno da imamo što više zelenila, a nemamo ga. Svugdje je beton, to je dugoročna strategija i to je sredstva za budžet grada. Hajmo pošumljavati, hajmo imati zelenilo, ljudi moji, mi moramo nešto raditi što je do nas i što možemo uraditi. Drveće to propada. Što se tiče izdvajanja za ovaj piralen, još uvijek znači čekamo da se donese neka odluka, neka strategija, plan rada i tako dalje. Vidjet ćemo baš da li će se u tom planu rada naći i podaci o tom gdje je odvoženo to zemljište, jer imamo informacije, čuvena Ložiončka ulica koja se ovdje priča,
godinama i godinama, postavću odborničko pitanje, pismeno da sad ne ulazim u te detalje, da firme i dalje ne poštuju nalaze inspekcije, da se ljudi i dalje truju, dakle zagađenje nam je na svakom koraku. Da li će se ispitati sumnjive lokacije? Evo, ljudi tvrde da je i tamo odvožen taj piralen, dakle to se raspršlo po čitavom gradu i svi smo ugroženi. Odbornica SNSD-a Ljilja Petrović-Zečić u svojoj diskusiji se osvrnula na izlaganje odbornika Lazića u vezi aerozagađenja u Banja Luci i izgradnji šetališne zone u centru grada. Ja ću govoriti o ovom šetalištu, odnosno o ovoj šetališnoj zoni koja se nastavlja od parkića prema Narodnom pozorištu. I neko je rekao da se popločava dio oko Palate predsjednika. I zašto grad to radi? Ne volim kad se govori o tome ovo je gradsko, ovo je republičko. Mi smo svi na istoj strani, radimo za dobrobit svih nas, radimo za dobrobit građana Banja Luke i Republike Srpske. Ta ista republika, ta isti republički budžet je izdvojio sredstva za sanaciju Banskog dvora. Prema tome, ovdje se nije gledalo gradsko i republičko. I ne mogu da ne odreagujem na riječ genocid, jer genocid po definiciji znači sistemsko uništavanje jednog naroda, rase u onom biološkom smislu, dakle da ne postoji, da ga potpuno zatremo. Kad je riječ o riječ genocid jeste, kad je riječ o zagađenosti grada Banja Luke, ja ne mogu reći da je vazduh u Banja Luci 100% čist. Ali ne mogu da odreagujem ni na ovo kašljanje, vi niste ni jednom zakašljali tokom od 9 sati, niste se ni jednom zakašljali. Rođena sam Banja Lučanka i zaista u posljednje vrijeme ili u tih posljednjih 5 godina ili od dolaska gradonačelnika Igora Radojčića ja zaista ne kašljem ni više ni manje nego što sam kašljala do tada. Replicirajući odbornici Zečić, odbornik Saveza za promjene Saša Lazić je naglasio da ipak nije kašljao namjerno, te da se svi zajedno moramo ozbiljnije posvetiti problemu aerozagađenja u gradu na Vrbasu. Sklon sam, ne volim se klijeti i tako nešto, ali sklon sam sad reći, evo javno, znači stvarno imam problema, možda je uzrokovan nečim drugim, ali nisam jedini, masa ljudi, dijete moje, znači samo od sebe polazim. Ajde, pitajte, imate informacije dostupne u zdravstvu našem, kakava je situacija sa respiratornim infekcijama. Ne može to uslijed bilo čega doći. To mora biti uslijed nekakvih djelovanja, nečega. Nisu ljudi sami od sebe, djeca se inhaliraju, bolan, pa to nije nikad bilo tako. Drago mi je to da ste tako to ispercipirali napokon na pravi način, to ako je malo ja planem kad čujem nešto što, mada, ja planem kad čujem nešto što mi se na neki način, ružno reći, ne svidi, nego što shvatim kao nešto što je netačno i nemam tu kontrole i više volim izaći napolje i ne slušati jer ne mogu jednostavno, to je moj problem. Ne, ozbiljno. Ali stvarno. A nije, smijete se, a znate da nisam takav da bi to radio, ali dobro. I ja sam, evo sad ću ovo možda, ja mislim, prvi put reći u ovakvoj formi, rođeni Banja Lučanin, ne zato što me, naravno, bilo šta drugo sramota što sam rođeni, naravno da mi je ponos to, ali eto, ne kažem da ste vi potencirali, već jasan je kontekst da ste mjerodavni, da kažete da ste od rođenja tu, razumio sam vas sve, ali dobro. Vraćajući se na diskusiju o budžetu, odbornik PDP-a Jovo Savanović je naglasio da previše novca iz gradske kase ide na administraciju, te da bi to trebalo mijenjati, dok je odbornik Ujedinjene Srpske Branko Vještica upozorio da više novca treba obezbijediti za održavanje infrastrukture u gradu. Po ovom nekakvom povećanju budžeta čini mi se da će tu biti povećanja još radnika. Evo ovdje spominjali se kolege, razvoj sela ili nebitno je koje, ali meni se čini da bi bolje bilo da ove radnike postojeće sada rasporedimo na ta radna mjesta nego da primamo nove radnike, jer sa ovih, po meni, sa ovih milion
I bit će tu 250 viška radnika. Ali vjerujte mi, ja sam ušao u par ovdje kancelarija, sjede po troje, četvero sa strane i jedno sa čela. Vjerovatno je taj sa čela rukovodioc nekakav ili ne znam nijako. Ja predlažem, znači, da postojeće se radnici rasporede na radna mjesta koja su potrebna, a ne da se primaju novi radnici. Znači, negdje oko 40% budžeta ide na administraciju. A to je, po meni, negdje oko 2,5 miliona godišnje, a to je, ja mislim da je to jedan zeleni most. A zeleni most mi još nismo ni završili, koliko ja znam, evo, znamo da onaj odron pored ima, da treba tu dosta da se uradi da bi se on završio. Drago mi je kada vidim da je projekat razvojni i infrastrukturni, budžet da je razvojni infrastrukturni, jer dolazim iz tehničkih struka. Volio bih samo napomenuti par detalja. Kako razvijamo infrastrukturne objekte, tako znači nam trebaju sredstva za mnogo veća sredstva za održavanja. Svjedoci smo, Bogu hvala, da se radi putevi, saobraćajnice i sve ostale vrste objekata. Molim vas da znači, povećamo novac koji je neophodan za samo održavanje istih tih infrastrukturnih izvedenih već objekata. I ono što bi skrenuo pažnju, ako smo načelnicima našim dali priliku da rukovode na terenu sa tim projektima, molimo vas i da ih zaštitimo znači, nekim pravnim aktima, da oni ne čekaju da se raznorazne te žalbe koje se dešavaju, da se realizuju, da se završe, nego da ljudi imaju slobodu da mogu da rade. I da oni koji su u dodiru sa tim izvođačima koji me nas po terenu izvode da mogu što biti operativniji i brži kako bi ova sredstva mogli brže utrošiti i ići ka realizaciji tih projekata. Odbornica poligrafa Tatjana Čičić-Ođaković je rekla da ju raduje činjenica da je budžet za narednu godinu razvojni, da će kreditna sredstva biti usmjerena isključivo na kapitalne projekte, te da se odjeljenje za financije, kako je rekla, domaćinski odnosi prema gradskoj kasi. Kolega i ovo je malo prije rekao da je budžet možda preambiciozan. Ja bih se s njim možda složila 2016. godine, s obzirom da smo u naredne tri godine svi svjesni mnogih kapitalnih investicija koje su bile planirane i koje su urađene, koje su u toku. Ja u ovaj budžet jednostavno moram samo da pohvalim i da vjerujem u ovo što je sada predviđeno. Sama činjenica da je 33,5 miliona planirano za kapitalna ulaganja govori da će se sve ovo što je gradonačelnik malo prije na slajdu nama i pokazao, vjerujem, je riješiti. Jedina sumnja, kao moram se složiti, kad je u pitanju radna snaga i građevinske firme, da li će s te strane se moći. Ali u svakom slučaju sredstva koja su izvojena, planirana, da kažem, domaćinski i razvojno i mislim da je definitivno ovaj dokument nešto što moramo podržati. Kada pričamo o platama i 40% izvajanja, evo, gospodine Jovo, ja radim u instituciji koja ima 5 zaposlenih radnika i iz našeg budžeta, moje institucije, oko 60% ide na plate. Tako da, apsolutno ne mogu reći da je ovo veliko izdvajanje, s obzirom da ovo grad, najveći grad Republike Srpske, da ima stanovnika koliko ima, da su potrebe građana tolike kolike jesu, moramo biti svjesni da u administrativnom centru grada mora da bude zaposlenih radnika koji bi to sve izvršavali. Da li ima viška, nema, u to neću da ulazim, ali je činjenica da se potrebe građana kroz administraciju moraju završavati. Također, ono što sam kroz sam budžet vidjela i načelnica je rekla u svojoj diskusiji, što je dobra stvar da su zaduživanja eventualno planirana samo za kapitalne investicije, kao što je bilo i prošle i pretprošle godine, i to je isto jedna od stvari koju moram da podržim. Na kraju, diskutujući o budžetu za narednu godinu, predsjednik gradskog parlamenta Zoran Talić je rekao da je najvažnije to što grad ovim budžetom prati svoja strateška dokumenta. On je posebno istakao važnost racionalnog upravljanja gradskim financijama, naglasivši da su to prepoznali međunarodne financijske institucije, podsjetivši na bespovratni grant Europske unije namijenjen najvećem gradskom projektu,
projektu vodosnabdjevanja. Veoma je bitno spomenuti, pored ti 33 miliona, mislim da zbog javnosti, da ne ispadne da 33 miliona kapitalnih ulaganja, da su to kreditna sredstva. U budžetu vam piše 26 miliona su i budžetska sredstva. 7 miliona su kreditna, a gradonačelnik nisam bio na uvodnom izlaganju. Da li vam je rekao, i ono što prvi put, evo ja kao odbornik sjedim, da nas očekuje i 8 miliona konvertnih maraka grantovskih sredstava koji trebaju doći iz Evropske unije. Dakle, kad to sve dodate, vi odmah već u startu sad imate 41 milion kapitalnih ulaganja. Znači, veoma bitno da razumijemo nekakve procese. Ja ovdje iskreno čestitam gradonačelniku iz razloga zato što je preuzeo na sebe jedan hrabar potez da ono sve što smo mi ovdje usvojili u strategiji razvoja grada i plana kapitalnih investicija dođe u proces realizacije. Nije ovo izborna godina. Ovo je što smo mi upravo prije dvije godine, prošle godine, usvajali u našim strateškim dokumentima. Najveći kritičar sam bio upravo one prethodne strategije. Zato što je bila takva kakva jeste, jedan veliki spisak želja koji se nije realizovao. Drago mi je što ova strategija ide u proces realizacije. I drago mi je što svaki put prilikom usvajanja na budžetu grada uzmeju se ovi dokumenti u obzir. Zato gradonačelniče imate punu podršku lično mene i odbornika poligrafa. Projekti koji su bitni. Znači da ne ispadne da ovdje niko ne osluškuje probleme. Svi smo ovdje zauzeli stav da je prioritet svih prioriteta voda. Ulazite prvi put u istoriji Banja Luke u 25 miliona maraka investicije za vodosnabdjevanje, gdje ćete na taj način riješiti 95% urednog snabdjevanja stanovništva na teritoriji grada Banja Luka. Da vam kažem, svi smo vodili rat, zašto nema Crnog Vrela, zašto ne radi Crno Vrelo, šta je sa Banjicom, šta je sa Gašća Vrelom, šta je sa Potokom, šta je sa Stačicom, šta je sa Ponirom i tako dalje, šta je sa drugim mjestima koja nemaju vodu. I sad kad to trebamo ovdje svi da usvojimo, onda neko kaže ovdje da apsolutno ne pričamo o problemima. Ljudi, ovo su problemi, a mi upravo smo te probleme svi zajedno identifikovali i uokvirili u budžetski okvir. A još je bitnije, znači, što ćemo dobiti 8 miliona konvertnih maraka granta da ovaj dio problema riješimo. To je za jednu veliku pohvalu. Znači, 8 miliona konvertnih maraka. To treba uzeti u obzir. Osim budžeta koji je dobio zeleno svjetlo gradskih odbornika, parlamentarci su tokom 38. redovnog zasjedanja, između ostalih, usvojili programe zajedničke komunalne potrošnje i uređenja gradskog građevinskog zemljišta, odjeljenja za saobraćaj i puteve i odjeljenja za komunalne poslove. Skupštinsku hroniku pripremila je dežurna redakcija Elta televizije.